I Allahu pripada istok i zapad. Istok i zapad, znači sve je njegovo, ono što između toga okreće ljude gdje hoće, naređuje im da se okrene kako on želi, te barake otala. A nije to, znači, izbor, jeli, izbor ljudi. Jehdi me ješao ila sirati mustaqim. I ovo me je naznaka da je poslanik upućen na ispravni šta? Upućen je koga želi na pravi put. Znači da je poslanik na tom siratu mustaqimu i svi oni koji ga slijede. A siratu mustaqim je, braćo, put koji spaja dvije tačke, najbliži put koji spaja dvije tačke. Imate jednu tačku ovdje, jednu tačku ovdje. Samo jedan put spaja te dvije tačke najbliže. Može to biti vamo nešto ispod, iza, to može. Ali jedan je put koji spaja te dvije tačke, a najbliži. I koji nema u sebi nikakvih onih krivina i ovaj, nego rava. E, to je sirat. I zato ima sirat jedan, nema drugi. Sirat je to i spaja, znači, te dvije tačke. Pa je uzvišeni Allah azzeđal uputio, znači, na našeg poslanika, sa osrme, na pravi put, a time ujedno uputio šta i? Šta je bilo kada je poslaniku, sa osrme, ponuđeno na mjeraču? Šta mu je ponuđeno? Vino i? I šta je bilo? Uzeo mlijeko. Da rekao da su uzeo šta vino, zalutao bi tvoj? Znači, umet nije zalutao, umet je sa poslanikom. Slabi smo, ovakvi smo kakvi jesmo. Slabost je vidna naša. Međutim, slabost koju ti imaš, tu materijalna i tjelesna i tako dalje, ne znači slabost ovaj uvijek imana i vjerovanja uzvišenog Allaha. Možda se nekad iz te slabosti rodi vjerovanje i snaga koja će biti sutra svjetlo da povede čovječanstvo ka hajru i prosperitetu, a ne da bude ovako, da tone i da umire i tako dalje. Pa je uzvišeni Allah gledao ljudska srca prvenstveno, da, gleda on i ovaj, njihova djela, svakako, ali ako su srca zdrava, popravit će se njihova, znači njihova stanja. On je stvoritelj, da popravi stanje umeta Muhammeda, sallallahu alejhi ve selleme, da nas učvrsti i da nas spoji sa našim poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme, i njegovim ashabima i tabiinima u džennetu. Allahu ta'ala alem.